U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, draga braćo i sestre, kada govorimo o Gospodu Isusu i Spasitelju našem, Hristu, Mesiji, pomazaniku, onome koji je Bogom Ocem obećan da će doći i izbaviti ljudski rod od robovanja grehu i smrti, treba da znamo da je narod Izraeljev vekovima i generacijama očekivao rođenje Sina Božije, očekivao i znalo se iz kog plemena i gde i kako će se roditi. I proroci su nagoveštavali slavu Božiju koja će se javiti ljudskom rodu. Zato mi u stvari i čitamo rodoslov Gospodnji da je on iz plemena Davidovog, iz korena Jesejevog i tako dalje. Upravo da bi na taj način jasno razumeli da sve te istinske događaje prati određena predistorija, da se ništa od toga nije desilo slučajno i da ništa nije bilo van promisla i namere Božije koja je vekovima kroz usta proroka i pravednika staroga zaveta najavljivana. I zaista Gospod postaje čovek, budući Bog, budući jedan od Trojice, Sin Boži, Logos Očev, i rađa se od Duha Svetoga na jedan čudesan način, uzevši kroz svoju majku, Presvetu Bogorodicu, našu ljudsku prirodu. I sada Bog postaje čovek da bi nas, male ljude, po blagodati i daru priveo da postanemo bogovi, da postanemo slični njemu, da kroz njega postanemo sinovi Oca Nebeskoga i sve to silom i dejstvom Svetoga i životvornoga Duha. Zato ove istinske, tajanstvene, evanđeljske događaje čovek ne može da shvati razumom, mada i za razum ovde postoji jasno objašnjenje, jer sve ima, kažem, svoju istoriju, svoju najavu i svoju genezu razvoja svega i staroga zaveta do rođenja Hristovog, ali ove tajanstvene i duboke i suštinski spasonosne stvari i potresni događaji koji se tiču našeg večnog života mogu samo da se okušaju i istinski i pravilno razumeju verom. I onda će verom svako srce čovečije shvatiti i tajanstveno razumeti da je Hristos taj koji je došao da spase svet, ali ne neki bezličan svet, nego živi svet sa krunom koja jeste svaki čovek. I zato blagodareći Bogu i blagodareći Gospodu i Spasitelju našem Isusu Hristu i blagodareći, dakle, Božanskome Duhu, Presvetoj Trojici, ispovedajući istinsku veru, mi u stvari razumemo verom i shvatamo da smo ti koji smo pozvani da nasledimo Carstvo Božije. A Carstvo Božije, braćo i sestre, nije od ovoga sveta i Carstvo Božije ono je što, koje će doći i ono koje će pokazati istinsku slavu svakoga čoveka i istinsko naznačenje svakoga od nas koji smo zemnorodni. I sve to, sva ta namera Božija o spasenju čovekovom, gde Bog Otac stvara kroz Sina u Duhu Svetome, Bog Otac šalje Sina Duhom Svetim u svet i on postaje jedan od nas, Bogočovek Hristos. Sve to ne bi bilo da Majka Božija, Presveta Bogorodica, nije slobodom svojom prihvatila da se kroz nju upravo rodi Sin Boži na taj čudesan način, jer to što se događalo u istoriji tog momenta za nju je značilo smrt i pogubljenje, jer je ona po zakonu koji je tada vladao trebala da bude kamenovana, zato što se našlo da je rodila dete koje nije od njenoga muža, ali Arhanđel Boži i Gavrilo, da bi se sprečila svaka zla misao ljudska, javlja se Josipu u snu i kaže ništa se ne meša i u stvari u Božiju nameru spasenja. I zato hvala Presvetoj Bogorodici, zato nju i nazivamo prvim istinskim hramom Božijim, zato što je njena utroba upravo bila
smestilište nesmestivoga i kroz nju se nama javilo spasenje i zato mi u svojoj svakoj molitvi, u svome srcu, u svome vapaju ka Bogu uvek i jednako prizivamo Presvetu Bogorodicu i sad je zovemo i u sve dane života svoga i u času smrti naše i u času strašnog i slavnog i drugog dolaska Hristovog, neka nas Majka Božja nikad ne ostavi, nego neka nas štiti i krili svojim svetim molitvama pred Sinom svojim i Bogom svojim, pred Sinom svojim i Bogom našim. I zato neka bi svi mi, braću i sestre, budući da nam je Bog dao tolika dobra i ovoga veka i ovaj napredak tehnologije, sve to recimo iskoristili da se malo obrazujemo o svojoj veri. Kad odete iz ove svetinje u svoj dom, obzirom da svi neprestano vise na laptopovima i mobilnim telefonima, otvorite malo kako se zbilo rođenje Hristovo, pročitajte malo kako je kroz Stari Zavet, to danas sve ima sažvakano i sve ima jasno i vrlo lako može da se pronađe i onda ćete svakako naći mnoge odgovore na vaša pitanja, ali ćete i shvatiti u stvari da je vaša vera potpuno na pravom putu i da svoje izvorište ima u istinskom, spasonosnom, Božijem namerenju da spase svakoga čoveka. Neka ste živi, zdravi i blagosloveni na mnoga i blaga i ljeta. I sada kada ceo svet slavi ovu kalendarsku novu godinu, mi smo ti koji se ne mešamo ni u čije verovanje, ni u čije običaje, ali slavimo svakoga dana kao najveću novinu, kao jedino novo pod suncem, Hrista Gospoda, rođenoga od Presvete Bogorodice, Hrista Gospoda, vaskrstoga iz mrtvih, našega radi spasenja. Živeli na mnoga i blaga je ljeta. Amen.